one meditacije koje ja prakticiram, ista stvar je u TM-u, transcendentalnoj meditaciji, vi dobijete mantru. Ja radim sa anđelima, imenima anđela. Znači, to je jedna astrološka tehnika gdje se izračuna osobni anđeo osobe u skladu sa stupnjem njezinog ascendenta i svako ime anđela potječe iz starohebrejskog, što znači da ima svoju određenu frekvenciju. Da li mi njega izgovaramo na glas, jer vam treba, jer vam godi, a onda ga ponavljamo u glavi i ono služi kao mantra. Čemu? Pa te misli koje mi vrtimo, ko hrčak, mi njih zapravo fokusiramo onda samo na tu jednu riječ koja ima frekvenciju, koja nas zapravo umiruje. Svako ima svog anđela, imamo 72 takozvane pentade zodijaka, da ne idem previše u tehniku cijele priče, nego svako ima svog anđela. Naravno, cijela ta frekvencija nama osobno, zato što je to naš osobni anđeo, paše. I mi polako na taj način smirujemo smiruju se te misli.